kroz logore u Kalinoviku, logor osnovna škola, logor Barutni magacin, zatvor farma Pavlovci, zatvor stanica javne bezbjednosti Kalinovik. Prošlo je više hiljada staraca, žena i djece sa područja opština Kalinovik, Foča, Trnovo, Gacko, Nevesinje. Samo u ovome logoru ispred kojeg se nalazimo prošlo je više od 1300 žena, staraca i djece, u kojem je ovdje na ovom mjestu ubijeno 14 lica, a silovano više od 30 žena. Bolna je činjenica da su se u redovima srpskog naroda, sa kojima smo zajedno živjeli u miru i slozi, našli izvršioci ovog teškog zločina ubistva, mučenja i silovanja naših članova porodica, a čija je jedina krivica bila pripadnost bošnjačkom narodu. Za nas, porodice ubijenih i nestalih, užasno je bolno saznanje posle 25 godina da taj zločin i dalje negiraju najodgovorniji ljudi koji se i dan danas trenutno nalaze u strukturama vlasti u opštini Kalinovik.